Zvezdi 91. And we see. Steaua je u grupi E sa Stuttgartom i Kopenhagenom. I evo našeg Partizana. Šampion Srbije, finalista Kupa šampiona 66. Evo, to sad kaže i Đani, hvala mu na tom lepom podsjećanju. I neverovatno. Grupa H. Inter, Rubin, Partizan. Pa čini mi se da gore nije moglo u ovom trenutku. Neočekivani učesnici ove faze Lige Evrope. Oni idu kod nas. Ne mogu u grupu F, odlično. Mislim, odlično pa. Azerbejdžan. Dakle, Inter, Rubin, Nefči i Partizan. Sada znamo rivale našeg šampiona.